Nakon završetka vanrednog stanja, Nacionalna služba za zapošljavanje prilagodila je svoj rad novonastalim okolnostima kako bi se na što efikasniji način izašlo u susret korisnicima usluga. Neposredan prijem klijenata od danas će se vršiti samo ukoliko ne postoji mogućnost podnošenja zahteva elektronskim putem, pa su postavljanjem vertikalnih pleksiglas ploča na pultu kao i neophodnom zaštitom zaposlenih i korisnika obezbeđeni adekvatni uslovi za rad. Filijala u Jagodini je tokom celog vanrednog stanja radila jer su zaposlena lica elektronskim putem mogla da ostvare komunikaciju sa savetodavcima. Od 16. marta pa evo do ukidanja vanrednog stanja na evidenciju filijale je prijavljeno 424 lica, od toga 235 lica je podnelo zahteve za ostvarivanje prava na novčanu naknadu. Dakle, mi rešenje o ostvarivanju prava na novčanu naknadu donosimo, isplate novčane naknade su redovne i tu nije bilo nikakvih zastoja. Ono što smo mogli da zaključimo na osnovu prijavljenih lica i podnetih zahteva, to je da je došlo do otpuštanja veoma malog broja lica usled uvođenja vanrednog stanja. Konkretno ovde na teritoriji Pomoravskog okruga možda je bilo 20 takvih lica, pritom od tih lica polovina je vraćena u radni odnos posle donošenja ekonomskih mera države kao pomoć privredi, tako da je stanje, mogli bismo reći, redovno kao i kada je naše redovno poslovanje, a ne kada su uvedene sve ove vanredne mere. Svi tražioci zaposlenja kojima je zakazano redovno javljanje biće obavešteni o sledećem javljanju elektronskim ili telefonskim putem. Takođe, elektronski se vrši prva prijava lica na evidenciju, podnose zahtevi za novčanu naknadu ili izdavanje uverenja. Isti uslovi do daljnjeg važe i za poslodavce.